Nakon dešavanja koje nisu imala veze sa parketom, košarkašima talca u prestojećih mjesec dana pokušat će da se što bolje pripreme za prvenstvene iskušenja. Pred stručnim štabom na čelu sa Sašom Milićevićem je težak zadatak, a pored novih igrača na trenizima u klubu bi moglo biti i povratnika. Osim Matije Novkovića pozicije beka i krila, u novoj sezoni trebalo bi da pokrivaju bivši igrač Džokera Milan Munižaba i Aleksa Popović-Moma koji je nakon mlađih selekcija Partizana u poslednjoj sezoni upisao minuti u drugoj španskoj ligi. Pored njih dvojice postignut je dogovor sa još jednim igračem Somborskog kluba Sašom Vuksanovićem, novosadjaninom koji pokriva poziciju krilnog centra. Valjanski ljubitelje košarke obradovaći gotovo sigurni ostanak američkog playmakera Kenija Daja, dok je još uvek aktualno rukovodstvo blizu dogovora i sa Bekom Filipom Đuranom. Prema informacijama koje smo dobili u planu angažovanja još jednog američkog košarkaša na centarskoj poziciji, adres metalca će pored kapitena Bajića i dalje nositi starosedeoci Bekovi Teofilovi Petrović i Janković. Perspektivni igrači koji dalje nisu spremni za KLS iskušenja treniraju sa prvotimcima, a pod palicom Vladimira Panića želje je da se dođe do iskoraka u radu sa mlađim selekcijama. Upravo zbog toga u senci posljednjih dešavanja našao se dogovor sa studentom postignuti pre početka priprema i prvog ukupljanja. Prema planu bit će formirana karetska selekcija sa moncima od kojih se mnogo očekuju u budućnosti, dok će juniori nastupati i za seniorski sastav studenta u drugoj međuregionalnoj ligi Zapad. Ako neko njih iskoči u toku sezone, može dobiti priliku u Košarkaškoj ligi Srbije.